što moramo da uradimo kao preduslov svega drugoga je da politiku Đukanovića pošaljemo u prošlost. Bez toga nema nam napretka. Valjda je više svakome dosadi. Mislim da ne zna ni on više šta radi. Pogubio se toliko da on sebe predstavlja evropskom politikom. Zamislite Đukanović koji je nacrtan u izveštaju o proširenju kao glavna ličnost zbog koje je ova država zarobljena, on kaže da će ide, da je on evropska politika. Čak se toliko pogubio da kao predsjednik Košarkaškog saveza ide da gleda skijalište. Ne zna više ni šta radi, ni šta je po funkciji, ni gde ide. Ne može se zasnivati razvoj Crne Gore time što će se bogatima davati da budu još bogatiji, a siromašnima još siromašniji. To je naopaka ekonomska politika, to je politika prevare. To ćemo zaustaviti od 15. aprila i raditi potpuno drugačiji način. Znate da je Đukanović šta je govorio za medije? Znate kako je nazivao medije pogrdnim imenima? Zato ću ga danas pitati vezano za to. Da li osjeća odgovornost za stvaranje ambijenta u kome postaje normalno da se bombama napadne nečiji mir, sigurnost i život? Da posjetim da je kritičare i slobodomisleće ljude nazivao miševima, pacovima, tražio deratizaciju. Da li je to bio poziv da se ovakvi napadi u nečijim glavama mogu razumjeti kao opravdani? Đukanoviću, da li ti ovime radiš na stabilnosti ili praviš haos i beznađe u ovoj državi? Vi ćete mi pomoći da prenesete da ovdje dolaze slobodni ljudi, da su ovdje uglavnom Bjelopoljci. Ja ne vidim i nismo došli u autobusima, nismo doveli nikoga, nećete vidjeti nikakve tablice. Naša kampanja je skromna, ali bit će vrlo efikasna, obećavam. Pokazali smo da zajedno možemo i pokazat ćemo 15. aprila da svi zajedno možemo konačno skinuti s vrata ovaj problem 27 godina koji nam je nametnut, koji nas dili, svađa, ne bi li oni ostvarili lične interese.